Kreiranjem naloga ili posjedovanjem elektronskog sertifikata i čitača građani Užica po prvi put mogu da vide svoje podatke iz 15 različitih registara i time postanu e-građani. Ovo znači da će građani imati na jednom mestu transparentan uvid u sve svoje podatke. Takođe je omogućen uvid u lične podatke u registrima lokalne poreske administracije i poreske uprave Republike Srbije. Ministar finansija Siniša Mali najavio je da će danas početi isplata polovine minimalne zarade za april iz trećeg paketa državne pomoći, za koju se prijavilo 230.805 preduzetnika i privrednih subjekata. U dve hidroelektrane Bistrica na Uvcu i Potpeć na Limu Elektroprivreda Srbije podmladiće opremu kako bi se posle 6 decenija rada obezbedio pouzdan rad i sigurno snabdevanje strujom. Pripreme za raspisivanje tendera za rekonstrukciju hidroelektrane Bistrica su u toku i dobijene su sve potrebne dozvole, a za hidroelektranu Potpeć je u toku izrada dokumentacije. Narodna stranka Užice podnela je prijavu i zahtev za hitan inspekcijski nadzor Ministarstvu rudarstva i energetike, Sektoru za inspekcijski nadzor i Odeljenju za inspekciju opreme pod pritiskom, a na pitanje da li gasni objekti Užice gasa na teritoriji Užice imaju upotrebne dozvole, dobijen je odgovor da samo deo gasnih objekata ima upotrebne dozvole i to oni kojima upravlja javno preduzeće Srbija gas. Izjavila je predsjednica gradskog odbora ove stranke Ivana Parlić. Naša sumnja se nije odnosila na merno-regulacione stanice Srbija gasa, već na merno-regulacione stanice Užice gasa. Dakle, naša sumnja je da taj drugi deo koji nema upotrebne dozvole, da su to upravo merno-regulacione stanice Užice gasa. Dakle, mi osnovano sumnjamo da su gasni objekti Užice gasa nemaju upotrebne dozvole i da su nelegalno pušteni u rad. To ovo obaveštenje, vi ćete ga videti, u stvari i potvrđuje. Do 7. maja u Zlatiborskom okrugu vakcinisalo se 77.757 građana, a drugu dozu vakcine protiv koronavirusa primilo je 59.236 stanovnika. Najviše vakcinisanih je u Užicu, nešto više od 25.000, dok je najmanje građana vakcinu primilo u Kosjeriću ukupno 2.100. U Domu zdravlja u Užicu mogu se vakcinisati i nezakazani građani, a na raspolaganju su im sve 4 vakcine. Punkt u Gradskom kulturnom centru je trenutno zatvoren zbog malog interesovanja za vakcinaciju. U Zlatiborskom okrugu hospitalizovano je 246 COVID pacijenata, na respiratorima je 10 obolelih, od kojih je 7 u Užicu i 3 u Priboju. U opštoj bolnici Užice leči se 47 COVID pacijenata, COVID bolnici 86, Priboju 51, Požegi 45, Prijepolju 13 i u Novoj Varoši 4. Koronavirus je potvrđen kod još 24 osobe u Zlatiborskom okrugu, od kojih je u Užicu 6, Požegi 5, Priboju 4, Novoj Varoši i Sjenici po 3, Prijepolju 2 i u Bajinoj Bašti 1 novozaražena osoba. Zbog radova na popravci deo ulice Hercegovačka, od raskrsnice sa ulicom Nikole Altomanovića do Vuka Karadžića, u Užicu biće zatvorena za saobraćaj motornih vozila od 7 do 15 časova u utorak 11. maja. U Nacionalnom parku Tara organizovana je najveća trka sa preprekama na Balkanu, Tribalion oseti slobodu. Ova manifestacija održava se već 5. godinu, a ove godine prepreke je prelazilo više od 1700 takmičara. Jedan od njih bio je i gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković.
Ovo je trka solidarnosti, jednim drugima ćemo pomagati, 23 km prepreka, pa čita život se takvi, pripremam i takođem, ja se jakanje konja, futbal, tenis, toni, tenis, trčao sam 3,5 maratona, jedan maraton, ali ovo prvi put idem uz prepreke, tako da se radujem i mogu biti bolji u politici ako je čovjek fizički spreman, tako da rušimo predrasude da ima i političara koji vole sport, prirodu i uživaju u tome. U 36. kolu Superlige fudbaleri Zlatibora poraženi su u Beogradu od Crvene zvezde rezultatom 6-1. Čajetinski tim pretrpeo je težak poraz, iako su poveli sa 1-0 golom Vukića u 24. minutu. Sloga je u 29. kolu Srpske lige Zapad pobedila Budućnost Krušik iz Valjeva rezultatom 5-1. Mislim da smo pokazali opet danas jedan karakter, da smo jedna kompaktna ekipa, da posle tog 0-1 smo se digli, brzo se vratili, poveli već u prvom poluvremenu. U drugom poluvremenu je bilo možda početkom, da kažem, prvih 10 minuta, u drugom poluvremenu malo neki pad, stihija neka, međutim, propustili smo i u tom periodu par šansi dobrih situacija za gol. Međutim, posle toga smo uradili ono sve što treba da uradimo, dali treći, četvrti, peti.